Dobro večer, poštovani gledalci. Ovo su novosti K3 televizije. Ja sam Branko Dakić. Vijesti dana. Pomoć poplavljenim u Republici Srpskoj od 500.000 maraka. Radnici Banjalučkog kosmosa blokirali ulaz u preduzeće. Vlada ima rješenje za njihov problem kao i probleme Raupa i distrofičara. Advokat Jasmina Koričić poginula od eksplozije bombe. U Banja Luci preminuo Miroslav Mikeš. Vrijeme sutra, sunčano i toplije. U vladi Republike Srpske danas je potpisan sporazum o donaciji oko pola miliona maraka za sanaciju šteta od prošlogodišnjih poplava. Donaciju obezbijedilo udruženje Fonda Dijaspora za Maticu iz Beograda, čije predstavnike primila predsjednik vlade Željka Cvijanović. Novac će biti potrošen za projekte u 5 opština Republike Srpske. Da nije donacija, teško bi naša vlada izašla na kraj sa sanacijom šteta nastalih majskim poplavama iz prošle godine. Dijaspora nije škrtarila, odriješili su kesu i poklonili 250.000 evra Srpskoj. I u toku poplava pokazali su svoju humanost donirajući oko 50.000 maraka. Od ovog novca u Šamcu i Novom gradu bit će renovirane sportske sale osnovnih škola, zatim centar za kulturu u Čelincu, cjevovod u Zvorniku, kao i obnova 5 kuća u Loparama. Dakle, radujem se nastavku ove saradnje, zahvalnost za do sada učinjeno, ali isto tako, dakle, razgovarat ćemo o nekim drugim vidovima pomoći, ne samo da se reaguje u slučaju ovakvih potreba ili intervencija, da kažem, nekih loših situacija, nego i na koji način zapravo nama fond može pomoći u realizaciji jednog velikog projekta koji Republika Srpska provodi, a glavni nosilac te aktivnosti jeste naše predstavništvo u Briselu, odnosi se na mapiranje dijaspore. Donacija udruženja Fond Dijaspora za Maticu iz Beograda za njihove predstavnike predstavlja priznanje i ohrabrenje za vladu Srpske i ono što je učinila u toku i nakon elementarnih nepogoda. Mnoga udruženja srpskog rasejanja u Evropi, u Australiji, Severnoj Americi, u Africi su direktno uplaćivala svoje doprinose i svoje donacije Fondu za obnovu Republike Srpske i ja verujem da posle vesti o današnjem potpisivanju ugovora to će samo teći intenzivnije. Način da vam pomognu je to je upravo to da skupljamo tu pomoć i da vam uručimo to novčana sredstva sa željom da se ta sredstva iskoriste u prave svrhe. Predsjednica vlade Srpske podsjetila je da se u Fond solidarnosti do sada slilo 78 miliona maraka. Na računu posebnih namjena i deviznom računu ima 17,7 miliona, s tim što je 3,7 miliona maraka zapravo u devizama. 84 miliona maraka izdvojeno je za platne kartice. Mi raspolažimo dakle, informacijom da je preko 70 od tih 84 miliona već utrošeno, što znači da su naši građani kupili ono što im je potrebno, ali s obzirom da nemate ograničen rok, u smislu nisu bili u stisci da odmah kupuju sve što treba, u narednom periodu očekujemo da će biti realizovan i ovaj ostatak novca. Ono što je važno reći tu jeste da se pomogla i ukupna potrošnja je povećana upravo zahvaljujući intervenciji vlade Republike Srpske i svih ljudi i dobre volje koji su nam pomogli u svemu tome. A pomoć se i dalje čeka. Na proljeće bi trebalo da počne gradnja 150 kuća širom Srpske za najugroženije porodice koje su u majskim poplavama izgubile sve. Radnici Banjalučkog kosmosa danas su na nekoliko sati blokirali kapiju i restoran preduzeća jer, kako navodi, s upravom više nemaju šta da pričaju. Za lažna obećanja direktora Dragana Ilića više ne žele ni da čuju, a ljute se i na vladu Srpske koja se oglušila na njihove probleme. Sada krećemo sa radikalnijim mjerama jer drugog izlaza nemamo, poručuju radnici Banjalučkog kosmosa. Laži i ignorisanje direktora Ilića trpimo već mjesecima. Znači, uvek ista priča. Do decembra je bila ona decembarska plata, pa došli smo januar, pa smo onaj zahtjev, isto tako. Znači, uvijek se pare negdje izgubi. Znači, mi smo došli kao negdje u 15. vijeku, su pare putovali kočijom, pa presretnu Indijanci, pa nestane para. Mislim, nije mi jasno da pare, da se dan danas, da on, direktor, pare donesu nekud u torbama. Kivni su i na vladu Srpske jer, kako navode, ne želi da smijeni rukovodstvo preduzeća. Nema ni obećanog novca za plate, pa sada najavljuju, ukoliko se ne izađe sa konkretnim rezultatima, još radikalnije mjere. On su koaliciji sa vladom. Mi smo tražili bolje nešto sa 8 plata, a mi smo nije skidali, sad došli još malo na 15. Znači, ništa nismo uspjeli, samo ovo je ispijanje živaca i na nekome... Kako bi sad rekao,
ko će prije odustati. Mi nećemo odustati. Ja kažem, bio sam 4 godine i po u ratu. I nisam odustao, znači borio se za neke ideale, za ovo. Ja sad ovdje ne bi kad glavu izgubio. Da ne bi došlo do nemilih scena, jer ovo je otišlo u neku krajnost, a krajnost je otišlo zbog neažurnosti vlade. Mi smo danas pripremili dokument, odnosno pismo vladi, da nam obrazloži da li je odlučila po pitanju Kosmosa, da li je razmatrala izvještaj radne grupe koja je vršila presek rada uprave i da nam da taj izvještaj na uvid. Već ovo predugo traje, ja ne znam dokle, mi ćemo istrajati, mi nemamo druge rješenje, ne možemo raditi bez plata. U vladi Srpske i dalje smatraju da smjena direktora nije dobra opcija. Premijerka Željka Cvijanović očekuje da će radna grupa Ministarstva industrije uskoro da izađe sa rješenjima. Radna grupa će izaći sa rješenjem, ali mi smo već i ranije, kao što sam rekla, intervenisali i pomagali razna preduzeća i pomagali da oni premoste određenu tešku situaciju, da dođu do sredstava da bi mogli da izmire obaveze prema radnicima, zato što smo imali, dakle, saznanja ili informacije da oni imaju tržište i da imaju program koji će im omogućiti zapravo da zarade novac. Dakle, rješavamo i bit će rješeno. Kada su u pitanju radnici Raupa, u vladi se nadaju da će sada novi vlasnik ovog preduzeća uraditi onako kako je to i obećao, te krenuti sa postepenim zapošljavanjem radnika. Pri čemu će prioritet imati oni koji jesu nekada bili radnici Raupa. Dakle, vodi se naravno o tome računa, ali isto tako znajući kakva je oblast, kakva je u pitanju industrija, moramo razumjeti da će tamo biti upošljavanje. Mi želimo da dođe do upošljavanja i onih ljudi koji se nalaze na birovu ili su negdje drugo angažovani, a da budu ti koji će naći angažman u tom preduzeću, a to znači i zanavljanje kadrova. Dakle, želimo da vidimo da od ono što smo i dobili kao obećanje od partnera, ja mislim da je u pitanju ozbiljan partner, ali su naišli na čitav niz problema, dakle, u samom tom procesu preuzimanja celokupne, dakle, i imovine. Podsjeća premijer kada je vlada na dobrom putu za rješavanje problema i distrofičara koji su ove sedmice svaki dan protestovali tražeći prije svega smjenu direktora Dragića Gojkovića, što vlada nije prihvatila. Radnicima fabrike obuće Aida iz Tuzle na sastanku sa predsjednikom Skupštine Tuzlanskog kantona Senadom Alićem i predstavnicima stranačkih klubova u kantonalnoj skupštini nisu ponuđena konkretna rješenja. Radnicima je rečeno da će fabrika obuće Aida biti prioritet novoj vlade Tuzlanskog kantona kada bude formirana. Niko od predstavnika kantonalne skupštine koji su bili na sastanku nije želio dati izjave novinarima, javili su federalni mediji. Dok je trajao sastanak predstavnika Aide iz Skupštine Tuzlanskog kantona, radnici navedene fabrike čekali su završetak razgovora ispred zgrade parlamenta. Advokat Jasna Koričić poginula je od eksplozije bombe koja je bila postavljena pred njenom advokatskom kancelarijom u Bihaću. Eksplozivna naprava bila je vezana za vrata. Policija je izvršila uviđaj i fiksirala tragove te dokaze. Na saslušanje je pozvano više osoba koje bi mogle dati bilo kakvu informaciju o cijelom slučaju. Istraga je u toku. Eksplozija se desila kada je advokat Jasmina Koričić prilikom otključavanja kancelarije aktivirala eksplozivnu napravu koja je bila vezana za vrata kancelarije i tom prilikom je smrtno stradala. Pripadnici MUP-a Unsko-sanskog kantona kao i dežurni tužilac tužilaštva Unsko-sanskog kantona Azra Ibrahim Pašić izvršili su uviđaj i fiksirali tragove i dokaze. Ustanovljeno je da se radi o postavljenoj eksplozivnoj napravi čijim aktiviranjem je Koričić preminula. Na saslušanje je pozvano više osoba koje bi mogle dati bilo kakvu informaciju o cijelom slučaju, a u cilju rasvjetljavanja ubistva. Kako saznajemo, bit će vještačen mobilni telefon nastradale, kao i da će se u cilju istražnih radnji izuzeti i dokumentacija iz njene kancelarije. Niko od komšija, kako smo čuli, ništa sumnjivo nije vidio ni čuo. Vidjela sam gdje je samo bljesnulo i onda sam pogledala, toliko je eksplodiralo, ja sam se prepala. Nisam nikoga vidjela, nisam ništa više. Ja sam bila u kupatilu, čula sam, ja sam mislila da mene u kuću udarilo. Ja izašla, nema ništa, ja izašla, to je mene u štalu udarilo. Ja izašla kad stoje vamo, kako kaže, bomba bacita. Eto, to toliko znam i ništa više ne znam. Kako smo saznali, advokatica Koričić pretežno je radila parnične postupke. U gradu Bihaću je poznato da je nakon smrti brata preduzetnika kojem su navodno neki poslovni partneri ostali dužni novac, Koričić je preuzela obavezu da putem svoje advokatske kancelarije naplati te dugove u ime porodice. Da li se u ovoj priči krije i mogući motiv ubistva, pokazat će rezultati policijske istrage.
Imenovanjem predsjedavajućeg savjeta ministara BiH definitivno je deblokirano formiranje vlasti i to je sada nezaustavljiv proces, izjavio je Mladen Bosić, predsjednik Srpske demokratske stranke. Denis Zvizdić će biti na čelu savjeta ministara kako god ono izgledalo. Praktično time i otvaramo neke ozbiljne razgovore kako to uraditi u što kraćem roku i koji će ljudi ući u savjet ministara. Naša je želja da to bude što kraće, ali postoje procedure. Čak i kada se dogovorimo, one se moraju ispoštovati. Bio bih zadovoljan kada bi ti ljudi u roku od mjesec dana sjeli na svoje položaje, rekao je Bosić za Sarajevsku štampu. Upitan koliko ima istine u tome da će u savjetu ministara BiH ući Mirko Šarović i Dragan Mektić, te hoće li SDS mjesto ministra spoljnih poslova prepustiti kadru PDP-a, Bosić je rekao da u ovom trenutku u SDS-u ne znaju koje će ministarstvo dobiti, niti su razgovarali o konkretnim imenima. A iz SNSD-a su upozorili Mladena Bosića i SDS da BiH nema vladu i premijera, kako Bosić to danas tvrdi za federalne medije, te dodali da nikada neće dozvoliti da takve njihova namjera bude ostvarena. Dokaz da današnja izjava Mladena Bosića za Sarajevsko oslobođenje, u kome navodi da je imenovanjem premijera definitivno deblokirano formiranje vlasti, nije slučajnost ili greška, već još jedan jasan pokazatelj nastavka probosanske politike, vidi se i u tome što je Mladen Bosić prije par dana za jednu privatnu televiziju rekao da je gospodin Zvizdić imenovan za mandatara, saopšteno je iz SNSD-a. Iz SNSD-a navode da je evidentno da su predstavnici opozicije iz Republike Srpske svoju želju za foteljama stavili iznad interesa građana Republike Srpske. A predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović izjavio je da će priča o formiranju savjeta ministara BiH biti završena u narednoj sedmici. Prema njegovim riječima, razgovori koalicionih partnera na nivou Bosne i Hercegovine bit će nastavljeni u utorak 17. februara. Čović, koji je i hrvatski član predsjedništva BiH, rekao je novinarima u Mostaru da će HDZ Bosne i Hercegovine u budućem savjetu ministara pripasti 3 ministarstva i 4 pozicije zamjenika ministra. On je naveo da će budući ministar financija u savjetu ministara biti Vjekoslav Bevanda, aktuelni predsjedavajući savjeta ministara. Čović kaže da za druga dva ministarstva koja bi trebalo da pripadnu ovoj stranci postoje više varijanti. A i SDA poručuje da bi uskoro mogla biti formirana vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Zamjenik predsjednika SDA Bakir Izetbegović poručio je danas pred sjednicu glavnog odbora stranke da SDA neće dopustiti da pobjedu na izborima izgubi za pregovaračkim stolom. Iduće sedmice bi trebali da obavimo turnus ozbiljnih razgovora, dakle delegacija stranačkih. Ja se nadam da stvar možemo završiti za par dana. Međutim, ne garantujem. To može potrajati naravno, jer ima prejaki zahtjeva. I ono u što sam siguran je da, makoliko to trajalo, SDA neće izgubiti za pregovaračkim stolom ono što je dobila na izborima. Dragan Lukač, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, razrješio je dužnosti Zorana Mandića sa pozicije načelnika uprave kriminalističke policije MUP-a Republike Srpske. Još nije poznato ko će biti imenovan umjesto Mandića, kao ni na koju poziciju on ide. Ovim su nastavljene smjene u policiji Republike Srpske, pišu banjalučki mediji. Ranije je Mladen Marić razriješen dužnosti načelnika Centra javne bezbjednosti. Na njegovo mjesto imenovan je Boško Panđa, koji je do sada radio u unutrašnjoj kontroli u Centru javne bezbjednosti Banja Luka. A u Zavodu za sudsku medicinu Republike Srpske uskoro bi trebalo da započnu sa identifikacijom 657 tijela koja se nalaze u 3 spomen kosturnice u Srpskoj. Vlada Republike Srpske mogla bi iduće sedmice da se izjasni o tome i odobri 30.000 maraka za identifikaciju prve grupe posmrtnih ostataka, čemu se nadaju i u Republičkoj organizaciji porodica zarobljenih boraca, poginulih civila i nestalih. Predsjednik ove organizacije, Nedeljko Mitrović, potpisao je danas u Banja Luci sporazum o saradnji sa Crvenim krstom Republike Srpske. Sramno je što se svaki put kada se govori o nestalima spominje isti broj. I dalje se traži 1695 Srba, vojnika i civila. Sramno je i što je od početka rada Instituta za nestala lica identifikovano samo 236 Srba. U Republičkoj organizaciji porodica zarobljenih poginulih boraca i nestalih civila ne mogu da vjeruju da je jučerašnja identifikacija 6 Srba prošla bez javne pažnje. Ukoliko vlada odobri početnih 30.000 maraka, moći će početi identifikacija prve grupe posmrtnih ostataka, posebno sa Ozrena, gdje su muđahedini zarobili i ubili 52 srpska borca i civila, čija su tijela kasnije razmještena. Nadam se da to neće dovesti u pitanje, bez obzira na sredstva koja nisu budžetom planirana,
ali iz budžetskih rezervi i nekih drugih izvora koji se mogu izdvojiti, mislim da neće biti sporno i to 30.000 u maksimalnom smislu, da vam sad ne opterećujem, naime, to je daleko jeftinije ako se identifikacija, ako bude uspjela, samo po jednoj obradi uzorka. Sporazum koji je danas potpisan u ovoj organizaciji sa Crvenim krstom ima jedan najveći cilj, da se što prije dođe do porodica nestalih. Posebno, ponavljam, kod prikupljanja krvnih uzoraka, tu nam je Crveni krst od velikog značaja, obzirom na njegovu iskustvo, infrastrukturu, logistiku, da dođemo do svake porodice oni koji još nisu dali krvne uzorke, a naštovi 657 tijela ili imamo još jedan pretpostavljeni broj, ili mi ne znamo o kome se radi. Predstavnicima Crvenog krsta Srpske obaveza je čast i velika odgovornost da pronađu nestale. Priznaju da se do sada na tome radilo sporo. Treba i drugi da se uključe u ovakvu jednu misiju koja mora dati rezultate. Dakle, ali mi to moramo raditi brže. I dakle, mi nudimo sve naše volontere, sve naše aktiviste, profesionalno zaposleni, ali evo, u ovom jednom trenutku možda nezgodno, možemo se pohvaliti da imamo baš mnogo onih, čak ako treba i prilikom ekshumacija i fizički rad naših mladih volontera. Na kraju je još jednom istaknuto da ako se bude oslanjalo na rad Instituta za nestala lica BiH, proces traženja nestalih mogao bi da potraje još 40 godina. Nadležnima reklo bi se, mnogo se i ne žuri, ali porodice svaki dan odbrojavaju kao godinu. Banjalučki advokat i savjetnik ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske Miroslav Mikeš preminuo je danas u Univerzitetskoj bolnici Kliničkog centra Banja Luka. Iz ove zdravstvene ustanove saopšteno je da je Mikeš preminuo u 12.30, a da je 6. februara primljen na bolničko liječenje. Mikeš je u veoma teškom stanju i vitalno ugrožen liječen u službi intenzivne medicine, a njegovo stanje prethodnih dana bilo je nepromijenjeno. Mikeš je bio član Senata Republike Srpske, bio je poslanik u Narodnoj skupštini, a u tri mandata potpredsjedavajući Vijeća naroda Republike Srpske. Miroslav Mikeš rođen je 1954. u Sarajevu. Inauguracija novoizabrane predsjednice Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović danima je u fokusu lokalnih medija, koje iz svih uglova se bave ceremonijom 15. februara na Zagrebačkom Markovom trgu. Grabar-Kitarović postaće prva hrvatska predsjednica nakon što u nedjelju položi i potpiše svečanu zakletvu od predsjednice Ustavnog suda Jasne Omerjec, primi predsjedničku lentu i oda počast zastavi Republike Hrvatske. Na čelu najmlađe članice Evropske unije naslijedit će Ivu Josipovića, čiji je mandat trajao prethodnih 5 godina od 19. februara 2010. A jedan od detalja koje prenosi HINA je i da će inauguracija biti propraćena sa 10 topovskih plotuna koje će s Tuskanca ispaliti pripadnici vojske. Početak svečanosti, koja će trajati nešto manje od jednog sata, označit će pucanj sa gričkog topa na kuli Lotroščak tačno u podne, uz zvonjavu zvona sa crkve Svetog Marka, ispred koje će se i održati inauguracija. Inauguraciji novog predsjednika Hrvatske prisustovaće i srpski premijer Aleksandar Vučić, te sve tri člana predsjedništva BiH. Pored lidera regiona, nije poznato da li će neko od visokih zvaničnika Evropske unije biti prisutan na inauguraciji. A ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić i zamjenik ministra inostranih poslova BiH Ana Trišić-Babić označili su ekstremizam kao jedan od najozbiljnijih problema koji može uticati na stabilnost regiona. Dačić i Babićeva su se saglasili da je pitanje saradnje na tom planu apsolutni prioritet, saopšteno iz Ministarstva spoljnih poslova Srbije. Sagovornici su razmijenili mišljenja o aktuelnom stanju bilateralnih odnosa Srbije i Bosne i Hercegovine i modalitetima njihovog unapređenja u narednom periodu. U organizaciji Odjeljenja za poljoprivredu grada Doboja održano je predavanje za predsjednike Savjeta mjesnih zajednica o prednostima i perspektivama plasteničke proizvodnje. Predavanje je organizovalo Odjeljenje za poljoprivredu grada Doboja, a svrha je bila pokazati prednosti i tržišnu isplativost organske plasteničke proizvodnje. Projekat sprovode organizacije Europlus i Goodwill. Plastenička proizvodnja, a pogotovo organska plastenička proizvodnja, imaju veliku budućnost jer je tržište Evropske unije apsolutno gladno, pogotovo ako uzmemo u obzir da minimalne cijene neke
otkupa veleprodaje su ne idu ispod evro i 25 centi, na primjer, za paradajz, što je bilo u prošloj godini. Opažanja su jako dobra i mi se trudimo u procesu prijave i selekcije kandidata da odaberemo zapravo prave kandidate, da odaberemo korisnike koji su zaista zainteresovani za obuke koje nudimo i koje radimo kroz projekte. Predsjednici mjesnih zajednica koji su prisustvovali predavanju ne kriju zadovoljstvo ovim projektom, dok u Odjeljenju za poljoprivredu očekuju da će ovaj slični projekt odrediti pravce razvoja poljoprivrede na području grada Doboja. Nadamo se da će ovaj projekat i ovakvi slični projekti u narednom periodu omogućiti da sagledamo kvalitetno, da sagledamo postojeću poljoprivrednu proizvodnju na području grada Doboja. Meni je posebno drago što je došlo do ovakvog jednog sastanka sa predstavnicima projekta UNDP-a, gdje je UNDP prepoznao našu opštinu, našu politiku i vodi gradonačelnik. Upravo to je jedna najveća zasluga u korištenju tih sredstava. Odziv predsjednika mjesnih zajednica iz ruralnih dijelova grada Doboja bio je veliki, a podrška grada poljoprivrednicima u narednom periodu bit će sve intenzivnija, potvrđuju u Odjeljenju za poljoprivredu. Znate li možda šta je paraska vede Katria Pohabija? Ako vas do sada nije mučila, neće ni danas. Naime, tim su i drugim čudnim imenima stručnjaci nazivali strah od današnjeg dana. U slučaju da niste gledali na kalendar, danas je petak 13. prvi od tri ove godine. Da fobija nije šala, izračunali su dakako Amerikanci. Prema njihovim statistikama, samo u Sjedinjenim Američkim Državama od nje pati između 17 i 21 milion stanovnika. Zbog straha od navedene kombinacije datuma i dana svakog petka 13. zatrese se i privreda. Zbog praznovjera mnoge na taj dan ne odlaze na posao, pa ekonomija Sjedinjenih Američkih Država u jednom danu izgubi 900 miliona dolara. Sa druge strane, istraživanje je provedeno i u Bosni i Hercegovini. Pokazalo je kako se u petak 13. u mjesecu događa manje saobraćajnih nezgoda. Povodom dana, petak 13. uradili smo anketu sa građanima grada Prijedora na pitanje da li su sujevjerni i šta misle o današnjem danu. Danas je petak 13. Jeste, mi ne vjerujemo u te stvari. Što ne vjerujete? Pa ne znam zašto, mi nismo sujevjerni. Ne, ne, ne vjerujem ja u to. Ne znam šta dalje. Evo ja sam rođen 13. I moj rođen je idući mjesec, tačno u petak 13. Ne vjerujem, valjda, pa nisam baš nešto previše presrećen u životu, ali ne vjerujem u te... Ne vjerujem. Šta mislite o tome? Pa mislim dan kao i svaki drugi. A jeste previše horora realnog da bi sad mislila o petku 13. Hvala. Da li vjerujete u petak 13? Vjerujem. Jer dešavalo mi se nešto tako. Mo ne. Mo ne vjerujem. Ne vjerujem. Petak 13, da li vjerujete? Ma ne. Ne vjerujem. Šta mislite o tome? Mislim da je to jedno obično sujevjerje. Pa ne vjerujem da ima neko značenje taj datum, to je bespotrebno sujevjerje, petak 13. kao svaki drugi datum. Pa ne vjerujem. Zašto mislite, jel ipak evo, filmovi su mnogi urađeni petak 13. Pa dobro, jesu, ali ne vjerujem u petak 13. Sujevjerje ili nešto drugo, zašto kucamo u drvo i vjerujemo u petak 13. razbijeno gledalo ili crne mačke? Odgovor smo potražili i od građana Prnjavora. Evo šta su rekli. Pa sujevjerje kada tvrdimo da nam se nešto na taj dan ili neki poseban događaj može nešto ružno desiti. Prije ako nam prijeđe crna mačka preko puta, da će nam se desiti nešto loše. Međutim, nije to to. Ja se ne slažem sa tim. Nisam. Mislite na ovaj petak 13. I na ostale stvari što se tiče sujevjerja. Šta misliš o tome? Pa ne, ipak mislim da se to kosi sa nekim religijskim stvarima. Mislim da to ne bi trebalo da... sad što da bude posebno, da utiče toliko sad na ljude. Ne znam, ja nisam sad ostali, ono, ne znam. Ne vjerujem ja uopšte u to. 13. znači mora tako da pada i ne znam. A u Republici Srpskoj danas je preovladavalo pretežno sunčano i malo toplije vrijeme, dok je samo u pojedinim krajevima bilo hladno uz maglu. Sutra nas očekuje hladno jutro, a tokom dana toplo i pretežno sunčano. U Republici Srpskoj sutra ujutro hladno uz mraz i umjereno oblačno, a na sjeveru i istoku oko reka i po kotlinama česta magla. Tokom dana malo toplije i pretežno sunčano vrijeme, a u pojedinim predjelima na sjeveru i istoku magla će se zadržati i tokom dana uz hladnije vrijeme.
Vjetar slab i promjenjiv, popodne južnih smjerova, jutarnja temperatura od -6 do -2, na jugu oko 1 stepen, u višim predjelima na istoku od -10 stepeni, najviša dnevna temperatura od 5 do 10, na jugu do 13, u mjestima sa maglom hladnije od 2 stepena Celzijusova. Toliko u novostima, hvala za pažnju i prijatno veče. Pomoć poplavljenim u Republici Srpskoj od 500.000 maraka. Radnici Banjalučkog kosmosa blokirali ulaz u preduzeće. Vlada ima rješenje za njihov problem kao i probleme Raupa i distrofičara. Advokat Jasmina Koričić poginula od eksplozije bombe. U Banjaluci preminuo Miroslav Mikeš. Vrijeme sutra sunčano i toplije.